košarkaškog kluba Zrinski Mostar i košarkaškog kluba Igokea Aleksandrovac. Za ekipu košarkaškog kluba Igokea nastupaju broj 18 Vuka Divajević, kapitan ekipe, Aleksandar Ponjarić, broj 1 Dominik Artis, 4 Nikola Gajić, 5 Tomas Lenhardt, 7 Stefan Godovac, 13 Đorđe Milošević, 14 Nikola Jevtović, 23 Marko Ljubičić, 24 Danilo Šibelić, 33 Robert Rikić i 35 Vile Presto. Trener ekipe Dragan Bajić, pomoćni treneri Milutin Latinčić i Zoran Petković. Za ekipu Hrvatskog košarkaškog kluba Zrinski nastupaju broj 10 Daniel Pinc, 7 Mario Petrić, 9 Sven Smajlović, 11 Aleksandar Sokolović, 13 Ali Demić, 14 Luka Ivetinović, 16 Ivan Begić, 17 Tarijum Branik, 18 Ivan Miličević, 22 Marko Ljuić, 23 Ljuboša Magan i broj 46 Marko Ramljan. Trener ekipe Hrvoje Vlašić, pomoćni treneri Mirko Pehar i Tomislav Mustapić. I treći sudija Dragan Porobić Trebinje. Delegat susreta Milan Plavšić Doboj. Početak prve četvrtine. Ja,
Изначение 3-3. Yeah!
Dominik Kartis pravi prekršaj. Igra se prva četvrtina, 11-3. Thank you.
Luka Dvojević, pravi prekršaj u napadu. Izmjena ekipi Zrinskog. Izlazi vreme Damir Sokolović. Ovdje će zbred 14 Igrotinović. Ljunić, 15-9. Dominik Kartis, pravi prekršaj, izmjena ekipi Igo K. Ljubičić u igri, umjesto Artisa. Ekipa Igo K u bonusu. Igrotinović pravi prekršaj, izmjena ekipi Igo K. Jevtović je ušao umjesto Rikića. Reinhardt, 15-12. Marko Ljubičić, pravi prekršaj. Izmjena ekipi Zrinskog, Ljović izlazi, Bramit je u igri, 17. Igrotinović. Ivan Milićević, 18-12. Ivan
Marko Ramljak pravi prekršaj. Ljubičić na liniji slobodni bacanje. Osamnaest, trinaest. Ljubičić, 18-14. Četvrtine 18-14. Igra se druga četvrtina. Rekord. 18-17. Rade Vojević pravi svoj drugi prekršaj. Izvan ekipi, ok. Zvren 4, Gajić, Vigri, izlazi Rade Vojević. Thank you.
Sokolović. Igra se druga četvrtina, 18-23. Izvena ekipi Zrinskog, Zlati Sokolović, Ujniće, Prince.
Jeftović, 22-32. Ramić, 24-32. Ramić, 26-32. Izvora ekip iz Rinskog. Eviće Ljuć. Bogovac u igri. Umjesto Jevtovića. U ekipi Gokej, 26-35. Ljubičić, 26-37. Thank you.
Vlogovac pogađa. 29-40. Vlogović. 29-42. Timeout ekipa Zrinjskog. Druga četvrtina. Reinhardt pravi prekršaj, njegov drugi prekršaj. Malo im je slobodni bacanja, Smajlović, ekipa i hokej u bloz. Timeout ekipa i hokej.
Игра се друга четвртина, други полуфинални утакмици Купа Босна и Херцеговина. Зрински и Гокеа 32-42. Шибалич 32-45. Редове четвртине 32-45.